Svetoga Duha. Braćo i sestre, nalazeći se pred najveličanstvenijim grobom koji je čovečanstvo videlo, mi se uvek iznova svake godine pitamo šta se to desilo i šta se to zbilo na ovaj strašni i veličanstveni dan. Šta se dešava sa grobom naših prijatelja, šta se dešava sa onima koji su usnuli. Uvek se pitamo kada odemo na grob i onda postavljamo sebi pitanje šta se to zbiva sa čovekom posle njegovog zemaljskog života. Odgovor na to pitanje, odgovor na tu dilemu koju svako od nas ima, upravo nam daje ovaj dan, Veliki petak, dan kada su ljudi sudili i presudili čoveku, kada su ljudi sudili i presudili Bogu, kada su sudili i presudili Bogočoveku, Gospodu Isusu Hristu. Procenili su da život Bogočoveka Hrista košta ne više nego 30 srebrnika. I na ovaj dan desio se strašan događaj, ljudi su sudili i presudili Bogu i osudili ga na smrt. I ono što su ljudi učinili upravo je pred vama, upravo je slika ljudske zlobe, slika je ljudske pakosti i ljudske mržnje. Sve to je bilo objedinjeno u jedan dan, u strašni i veliki petak koji se desio pred 2000 godina. Pred 2000 godina ljudi su presudili Gospodu i za sve ono što im je On činio i za sve ono što im je On dao. Vaskrsavao je mrtve, propovedao je o Carstvu Božijem, činio je da slepci dobiju ponovo svoj vid, hromima je vraćao hod, upravo i zahvalnost i za to ljudi, a ne đavoli, su Gospodu dodelili krst, dodelili su mu trnov venac i na kraju dodelili su mu grob. Ali to nije nešto što je najtužnije za nas pravoslavne hrišćane, iako na današnji dan svi čujemo sa svih medija da je ovo najtužniji dan u istoriji hrišćanstva uopšte. Za nas hrišćane to je radosna tuga, jer mi se na današnji dan divimo caru slave koji je pretrpeo sve što je pretrpeo od ljudi kako bi nama darovao život večni. A Gospod sa krsta je zavapio i izgovorio tu najstrašniju i najčudesniju rečenicu koju su ljudska usta, usta Boga čoveka izgovorila, a to je: Bože moj, Bože moj, zašto si me ostavio? Tim pre što je tu rečenicu izgovorio Boga čovek Hristos, zato je ona strašna i zato je ona opomena za sve nas. A Gospod je sa krsta upravo dao zavet svima nama koji se zovemo hrišćani da na mržnju nikada ne uzvraćamo mržnjom. On nije mrzeo ni svoga učenika koji ga je izdao, nije mrzeo ni Pontija Pilata, niti one prvosveštenike i sve koji su bili u podnožju krsta, već se za njih moli rečima: Oče, oprosti im jer ne znaju šta čine. I zato na današnji dan ne bi trebalo da se ljutimo ni na Pontija Pilata, ni na nesrećnika Judu, ni na Kajafu, ni na Anu, ni na one koji su vikali: raspni ga, raspni ga, zato što Gospod je Gospod ljubavi. On nije došao da se sveti, on je upravo došao da strada, ali i da posle stradanja vaskrsne. Setimo se samo prethodne čudesne noći u Gecimanskoj bašti, kada su došli da uhvate Gospoda Isusa Hrista i kada nisu mogli po svedočenju svetoga apostola i evanđeliste Jovana ni da izdrže njegovo prisustvo, nego su na njegove reči: koga tražite, kada su rekli: Isusa Nazarećanina, oni su popadali od njegove sile. I apostol Petar, koji se mašio noža da se bori protiv onih koji su došli, upravo dobija od Gospoda Isusa Hrista prekor, zato što on nije došao da se sveti, zar on nije mogao da izmoli 12 legiona anđela da dođu i da se bore protiv ovih koji su došli da uhapse? Nije, nego je Gospod došao upravo da strada, da ispije tu čašu koja mu je namenjena, a to je upravo zbog nas, zbog ljudi koji su u prevelikim grehovima, zbog toga što trpe nasilje, smrti. Gospod je došao da prođe kroz smrt kako bi nama darovao život večni. I upravo
preko krsta, preko Golgote, on je otvorio vrata raja, jer Gospod je, kao što čusmo u Evanđelju, onom pokajanom razbojniku, već obećao da će biti u raju, ne sutra, ne za nekoliko dana, nego danas, upravo danas, i zato je Veliki petak dan kada se otvaraju vrata raja za sve one koji žele da veruju u Gospoda Isusa Hrista, ali pre svega da žive život onako kao što je On zapovedio u Svetom Evanđelju. Zato je za nas primer i opomena ovaj pokajani razbojnik. Razbojnik koji je po svemu bio onaj koji je bio osuđen od društva, zato je i bio raspet. Međutim, on je u liku Isusa iz Nazareta prepoznao Mesiju i zato je zavapio: pomeni me, Gospode, kada dođeš u carstvo svome. Prema našim merilima, on se nikako ne bi našao u raju. Međutim, ono što je u njemu jeste iskra pokajanja, jeste iskra osjećaja carstva Božije i iskra da se pored njega nalazi Mesija. Gospod nam je upravo sa krsta poručio da jedino u našem stradanju ostaje ljubav, i to ljubav pre svega majčinska. Dok su se svi apostoli razbežali i dok su otišli od Gospoda Isusa Hrista, pored njega ostala je Presveta Bogorodica, pokazujući njime svoju majčinsku ljubav, a potom je ostao i još jedan apostol, upravo apostol ljubavi, Sveti Jovan Bogoslov. Gospod je stradajući se pokazao da ovaj svet i sve ono što posjedujemo u svetu jeste ono što je prolazno, a ono što nas iščekuje posle naše fizičke smrti jeste upravo radost Carstva Nebeskog. I zato Gospod sve što se desilo na Veliki petak dopušta radi nas i radi našeg spasenja. A ono što je potrebno da mi učinimo jeste da se trudimo da Gospodu nikako ne zadajemo dodatne udarce, da dodatno ne postavljamo trnov venac na njegovu časnu glavu, niti da mu ponovo zabadamo klinove u njegove ruke i u njegove noge. Upravo zbog toga, kada činimo greh, kada smo okrenuti grehu, mi Gospodu zadajemo rane i On zbog toga tuguje. Ali opet nas iščekuje, kao što je iščekivao i Longina kapetana, onaj koji je došao da po svojoj službenoj dužnosti tamo vojnicima zapovedi šta i kako da učine prilikom raspeća, ali i Longin kapetan je prepoznao da je Gospod koji je raspeti Sin Boži, zato i ispoveda veru njega, kaže: zaista ovaj beše Sin Boži. A ljudi koji su raspeli Gospoda Isusa Hrista, profili tih ljudi postoje i dan danas. Pre svega to su srebroljupci, kao što je bio Juda koji je u srebroljublju počivao, koga je srebroljublje opuzelo, i zato i pevamo na Veliki četvrtak: Juda koji se pričestio Gospodom Isusom Hristom, umesto da se zahvali što mu je Gospod dao svoje telo, svoju krv, on tog trenutka, pošto je u njega ušao Satana, odlazi i pita starešine: šta ćete mi dati i ja ću vam ga izdati. Dakle, srebroljublje je ubilo Gospoda Isusa Hrista. Gospoda Isusa Hrista je ubila i lažna pobožnost. To su jevrejske starešine, jevrejski prvosveštenici koji su u Gospodu Isusu Hristu videli onoga koji ruši Mojsijev zakon. Gospoda su takođe ubile i lažne sudije. Koliko je od Gospoda Isusa Hrista i njegovog raspeća takođe tih lažnih sudija koji sude i presuđuju, kao što je presudio Pontije Pilat, koji pod pritiskom mase nije mogao da izdrži, nego je poklekao, iako ga je njegova supruga uveravala da se on ne meša u krv toga pravednika, iako je i Pontije Pilat već bio siguran da ono što se dešava nije u njegovoj vlasti, ali Evanđelje kaže nije hteo da se zamera Jevrejima. Na kraju i ona masa koja kliče: raspni ga, raspni, opet je kriva za to što je učinila, jer svakako kada je videla masa šta će se desiti sa Gospodom Hristom, ona se razbežala. Dakle, kompletna je ljudska odgovornost za ono što se desilo, ali opet Gospod Hristos nikoga ne osuđuje i nama daje primer da se i za naše neprijatelje mi molimo kao što se On molio: Oče, oprosti im, jer ne znaju šta čine. Amin. Amin.